Školska takmičenja, gospodine Jovanoviću, očigledno pobuđuju veliku pažnju kao i ranije godina. Danas se igra međuokružno takmičenje u malom fudbalu. Vidim, tribine su skoro ispunjene i jako dobar fudbal se igra. Pa evo da kažemo, ko sve učestvuje od škola danas ovde na turniru? Pa mi smo pre neki dan imali okružno takmičenje u fudbalu. To je, znači, ga je okrug Pirotski, Pabušnica, Pirot, Bela Palanka, Dimitrovgrad. I tri naše ekipe, odnosno tri ekipe iz našeg grada su izborili plasman za ovo današnje takmičenje. To je osnovna škola kod devojčica 8. septembar, kod muškaraca srednje škole su ekonomska, kod devojaka gimnazija, a učenici osnovne škole iz Dimitrovgrada su osvojili na tom okružnom takmičenju prvo mesto i oni danas organizuju okružno takmičenje u Dimitrovgradu za učenike okruga Pirotskog, Vranjskog, Leskovačkog i okrug Njelene sa Kosova. Mi ovde danas imamo četiri ekipa kod muškaraca srednje škola, dve ekipe kod devojaka srednje škola i tri ekipe kod devojčica osnovne škole. Ukupno je na programu sedam utakmica, za sad to teče bez nekih problema, bez poteškoća. Tu je već, ja mislim da je osnovna škola 8. septembar devojčice već izborila plasman za državno prvenstvo koje je na programu od 7. do 11. maja u našem gradu. Evo, kada smo već najavili, znači ono što predstoji, šta možemo da kažemo još kada je takmičenje na naših škola? Kada su u pitanju naše škole, u petak je bilo međuokružno takmičenje u basketu 3x3. I tu je, to je takmičenje održano u Vranju, naše samo je za srednje škole. Učenice gimnazije su osvojile prvo mesto i učenici tehničke škole i samim tim su se plasirali za državno prvenstvo u basketu 3x3, koje je na programu u sredu, preko sutra, 25. u Beogradu. I to znači da su plasirali među osam najboljih ekipa u državi. Prvak sa tog prvenstva učestvuje na svetskom prvenstvu u košarci, odnosno u basketu 3x3, koje se održava u Beogradu. Tako da imamo šanse. Prošle godine su obe ekipe naše bile visoko plasirane. Još jedan stepenik malo više. Prošle godine je tehnička škola bila treća. Ove godine su šanse da budemo i malo bolje. U kojoj su fazi školska takmičenja? Neki su sportovi možda završeni, ili tako? Da, neka takmičenja, većina takmičenja je završena, međutim ima još podosta takmičenja, tu je basket 3x3, tu je evo mali fudbal, atletika, male olimpijske igre, tenis. Da li ste zadovoljni učinkom naših mladih sportista? Pa kako da ne, mi ove godine do sad imamo prvaka u gimnastici, to je osnovna škola Sveti Sava, ekipno, i treće mesto takođe u gimnastici pojedinačno, Nađa Panić iz ekonomske škole. U streljaštvu takođe imamo ekipu gimnazije žensku koja je prvak Srbije i iz te ekipe, ne znam ime devojčica koja je prvak Srbije i iz ekonomske škole je učenica treća u Srbiji. To znači da to je već podosta, a sad nailaze oni sportovi gde smo mi prilično jaki i nadam se da ćemo do kraja školske godine imati još neko prvo, drugo, treće mesto u državi.